Odluka o izbacivanju najboljeg tenisera svijeta Novaka Đokovića sa USA Opena ne prestaje da pobuđuje veliku pažnju. Đoković je tokom meča sa Karenjom Bustom nenamjerno lopticom pogodio linijskog sudiju. Prema pravilima USA Opena, diskvalifikovan je sa turnira. Međutim, mnogima je upalo u oko to da je Slovenac Aljaž Bedene samo koji dan ranije na istom mjestu pogodio kamermana, a da nije izbačen sa turnira. Također, Roger Federer je 2009. godine na Australian Openu pogodio dečaka koji sakuplja loptice, a da čak nije ni opomenut. Deo javnosti osuđuje Novaka, drugi deo ga brani. Među njima je i slavni Nikola Pilić, legenda jugoslovenskog i hrvatskog tenisa. Ako znamo šta je Serena Williams radila u finalu USA Opena protiv Osake, šta Kyrgios radi puno češće, onda možemo da diskvalifikujemo igrače u svakom drugom meču. Po meni je Đoković nehotice pogodio sudiju loptom. Mislim da su ga trebali kazniti oduzetim gemom. Diskvalifikovati prvog na svijetu zbog ovoga nije u redu. Verujem da je i sudija odglumila malo, mislim da nije bila toliko povređena. Zar mislite da bi Federera izbacili za ovako nešto? Nema šanse. Ova odluka je tendenciozna, rekao je Pilić za hrvatski Indeks HR. On je nastavio sa primjerom Serene Williams, koja je zbog oduzetog poena protiv Osake na sudije urlala poput malog deteta. Već sam spomenuo Serenu, to što je ona uradila protiv Osake bio je užas, izvinila se kasnije, ali sada se izvinio i Novak za puno manju stvar. Žao mi je što se Đokoviću ovo dogodilo.